U vladi Srbije potpisana su dva nova ugovora o garanciji u okviru Europskog KOSME programa za konkurentnost malih i srednjih preduzeća, čime će se obezbediti direktne garancije bankama da podrže oko 4600 malih i srednjih preduzeća u Srbiji sa 200 miliona evra kredita. Na trotoarima u glavnoj ulici u Vranju, čija rekonstrukcija rađena 2014. godine, pojavila su se oštećenja u vidu legnuća i ispupčenja, a u nekim delovima nedostaju i behaton kocke od kojih je trotoar rađen. Građanima s pravom smeta ovakvo stanje trotoara koji je rekonstruisan pre samo dve godine. Gradonačelnik Vranja Slobodan Milenković obišao je deonicu Vlase Golemo selo gde su otpočeti radovi na asfaltiranju državnog puta u dužini od 1800 metara. Izvođač radova je PZP Trace, vrednost ove investicije koju finansira javno preduzeće Putevi Srbije je 16 miliona dinara. Žitelji Poljaničkog kraja mogu očekivati intenzivno uređenje infrastrukture u budućem periodu, a gradonačelnik Milenković istakao da se izgradnjom infrastrukture i pokretanjem proizvodnje u ovom kraju mora sprečiti iseljavanje stanovništva. Boravak u prirodi nosi rizik od ujeda krpelja. Stručnjaci Zavoda za javno zdravlje u Vranju upozoravaju da među njima ima i potencijalnih prenosilaca zaraznih bolesti. Od početka ove godine registrovano je 4 slučaja obolevanja od lajmske bolesti. Ovi paraziti kojima prija toplo vreme hrane se krvlju ne samo životinja već i čoveka, mogu biti opasni jer su prenosioci brojnih zaraznih bolesti. Ukoliko se javi povišena temperatura, malaksalost, crvenilo po koži, problemi sa snom ili prekomerno spavanje, trebalo bi obavezno posetiti lekara. Gradsko veće u Vranju raspisalo je konkurs za sufinansiranje medijskih projekata iz oblasti javnog informisanja, a rok za podnošenje prijave je 26. maj. Za ovu namenu iz gradskog budžeta odobreno je ukupno 15 miliona dinara, što je za 3 miliona manje nego prošle godine. Najmanji iznos sredstava po projektu koji se može odobriti iznosi 100.000 dinara, a najveći 7,5 miliona dinara. Na sednici održanoj 25. aprila Upravni odbor zadužbine Branka Ćopića jednoglasno je odlučio da nagrada iz Fonda zadužbine Branko Ćopić za delo visoke umetničke vrednosti pripadne Miroslavu Ceri Mihajloviću za zbirku pesama Pogled sa kosa i Anđelku Anušiću za roman Glasovi sa granice. Upravni odbor zadužbine Branka Ćopića čine akademik Miloslav Tešić, dopisni član SANU Goran Petrović i akademici Matija Bećković, Dušan Kovačević i Nada Milošević Đorđević. Nagrade će biti svečano uručene autorima u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti u četvrtak 8. juna u 12 sati. Vreme danas promenljivo oblačno uz minimalnu mogućnost za pojavu kiše. Razvedravanje se očekuje u drugom delu dana. Minimalna temperatura 13, maksimalna 23 stepena.